Pre tri godine agrarni budžet opštine Požega iznosio je 2 miliona i 800.000 dinara. Od tada do danas, kroz razne mere podrške o poljoprivredi, iz opštinske kase je izdvojeno oko 40 miliona dinara. U saradnji sa fondacijom Ana i Vlade Divac nabavili smo kvalitetne priplodne koze i ovce za 20 poljoprivrednih gazdinstava. Zatim sa Institutom za krmobilje iz Kruševca, sa kojima imamo već višegodišnju saradnju, svake godine realizujemo pomoć našim stočarima u vidu popravke poljoprivrednog zemljišta na njihovim gazdinstvima. 2017. godine po prvi put smo radili i subvencije za pčelare, nabavka košnica i pčelinjih društava. Započeli smo jedan projekat koji sada privodimo kraju u saradnji sa opštinom Arilje i sa GIZ-om. Radi se o pomoći poljoprivrednicima iz teže zapošljivih kategorija stanovništva, pa je tako 6 porodica sa naše teritorije dobilo pomoć u vidu materijala za započinjanje plasteničke voćarske proizvodnje. Značajan je i projekat osnaživanje mladih preduzetnika iz oblasti poljoprivrede, gde su finansijski podržani maturanti Požeške poljoprivredne škole, koji su izrazili želju da nakon školovanja ostanu na svojim gazdinstvima. Uspešno se pokazala i škola rezidbe voća, što najbolje pokazuje veliko interesovanje polaznika. Konstantno radimo na podizanju višegodišnjih zasada voća. Po prvi put ove godine izdvojili smo sredstva da pored standardnih sadnica jabuke, šljive, kruške i višnje podižemo zasade oraha i leske. Također, ono što bih još istakao, da ćemo u 2019. godini, zahvaljujući opštinskoj vlasti i njihovom razumevanju u oblasti poljoprivrede, izdvojiti 15 miliona dinara za razne mere podrške, kao što su regresiranje veštačkog osemenjavanja krava, kreditna podrška za naše poljoprivrednike za beskamatne kredite do 250.000 dinara, gdje oni mogu u periodu godine kada im je najpotrebnije za početak proizvodnje da podignu krediti i da kupe odgovarajući repromaterijal. Povećan je iznos sredstava za nabavku opreme mehanizacije sa 2 na 4,5 miliona dinara. U planu je i realizacija više projekata u saradnji sa institutima i poljoprivrednom stručnom službom. Ono što bih hteo da još istaknem, to je da ćemo u narednom periodu svakako raditi na prenosu, odnosno protoku informacija iz naše kancelarije, odnosno iz opštinske uprave, ka svim poljoprivrednim gazdinstvima, da bi oni svi mogli da na vreme budu obavešteni kako za naše konkurse, tako i za konkurse kod ministarstva. Također, naše odeljenje u opštinskoj upravi, pored lokalnih subvencija, pruža maksimalnu podršku gazdinstvima koja konkurišu kod ministarstva poljoprivrede, kod popunjavanja zahteva, pripreme dokumentacije. Cilj je, kako kaže, da sredstva namenjena poljoprivrednicima budu utrošena, a za koje namene i na koji način, više informacija zainteresovani mogu dobiti u Odeljenju za poljoprivredu opštine Požega.